Mi ovdje, ja sam ovdje, ovdje, ćemo čekati da oni dođe mata. Evo, to je akcija za Sirijice i ove ljude koji se ovdje nalaze u ovome izbjegličkom kampu koji je u Salakovcu ovdje u Mostaru. Most broj je obezbijedio 50 paketa za porodice, znači porodičnih paketa gdje se nalaze one prve stvari što su im osnovne da im je potrebna. Ali je zaista ovdje je toliko ove djece i ovoga nada kome je potrebna pomoć, da je ovo žalostno, stvarno da osjećam se nekako tužno na drugi dan Bajrama. Mi smo došli ovo da ovdje uradimo ime Allaha ispred naših članova iz Danske, Bošnjaka koji podupiru Most Bro sa svojim prilozima. I evo, podijelili smo 50 paketa. A još ima ove djece koliko će i mnogi će ostati bez išta. I žao mi je, stvarno ne znam više bila, ali nemoj više. Mi smo, mi smo pokušali da stupimo u kontakt sa ljudima iz centra, ti si uspio da uđeš unutra kao naš predstavnik. Kakva je ta komunikacija sa tim ljudima? Pa evo, ovi ljudi što su ovdje na kapi, na porti, oni izvršavaju ono što su im pretpostavljeni naložili. Znači, ovi momci su korektni, fino su nas primili, ali ne mogu nas pustiti unutra. Ne može se ni snimati unutra, ne može ništa. I novi je kamp i onda nisu navikli na ove još stvari, tako da se može biti bolje. Evo poruka ljudima koji nas budu gledali. Da li možemo s ovog mjesta pozvati ljude da ih ponovimo? Pa možemo, vidi, Bilale. Pozivam ljude koji su tu, većina ovu braću iz Mostara i ove ljude koji se brinu za ove porodice, da pomognu. Boga mi je seba po ovaj narod ovdje je na neki način obespravljen i fali im svega. Evo, pogledajte ovu djecu, šta, evo, ne možeš otvoriti ovo, a oni traži, a nemaju toliko ovih sredstava. Pozivi našim ljudima u dijaspori koji mogu da se... Jeste, evo, isto da kaže, evo, Bilal i njegova ekipa, jeste, stoje na raspolaganju i... Tu su da pomognu u ime Allaha. Hvala, hvala ti puno. Hvala Allah. E, djeco, samo malo, djeco. Samo. Evo, ne more stati više. Polako. Hajde tamo. Easy, please. Ok, one by one. Yeah, he had biggie.